sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Fudbaleri Radničkog iz Niša savladali su na Čajru rad sa 4:3, ali je meč ostao u senci stravične povrede fudbalera Beogradskog kluba Strahinje Tanasijevića, koji je bukvalno iznet sa terena uz aplauz igrača, oba tima i svih na stadionu. Reč je o luksaciji skovčanog zgloba i frakture fibule, predstoji mu pauza od najmanje 3 meseca i operacija. Poruka je medicinskog tima rada koji prenose mediji.